Na dnevnom redu današnje 49. sednice Skupštine opštine Stara Pazova našlo se 10 tačaka. Između ostalog, predlog odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa opštine, izmena kadrovskog plana opštine Stara Pazova, po kome se planira da broj zaposlenih u opštinskoj upravi bude 150, i predlozi o razrešenju i imenovanju članova školskih odbora u školama u Novoj Pazovi, Belegišu i Vojki, kao i članova upravnog odbora predškolskih ustanove Poletarac. Lokalni parlament usvojio je i odluku o razrešenju i imenovanju opštinskog pravobranioca, po kojoj će ovaj posao i u narednom periodu obavljati Ksenija Savić, diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom iz Novih Banovaca. Odbornici su doneli odluku o novim nazivima ulica, pa bi tako određene ulice u Staroj i Novoj Pazovi, Novim i Starim Banovcima i Belegišu trebalo da dobiju nove nazive. Neka od današnjih odborničkih pitanja odnosila su se na nastavak radova na kanalizacionoj mreži u Novoj Pazovi, kao i na rekonstrukciju kružnog toka kod pazovačkih bazena. Konsultacije predsjednika odborničkih grupa biće održane početkom naredne sedmice, a ubrzo nakon toga biće sazvana nova sednica Skupštine opštine, na kojoj će biti formirana opštinska izborna komisija, najavio je predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović.